Da se vratimo na kruta tijela prije nego što pređemo na daljnje izvode. Vidite ovdje su na istom nivou naša daska koja nam služi kao referentni sustav i ovaj metal kojeg ja sad grijem, koji se međutim sastoji od dva materijala koji se nejednako rastežu. Premda ja grijem njih zajedno, vidite da se sada cijeli sistem podigao. To je takozvani bimetal i princip prekidanja kontakta kod povećanja temperatura u mnogim uređajima ili jednostavno prekidač, na primjer u žmigavcima na automobilima, kada zbog prolaza struje kroz ovakav bimetal, zamislimo da je ovo drugi kontakt, se bimetal zagrije, kad se podigne onda će se prekinuti strujni krug, lampica žmigavca će se ugasiti, bimetal će se ohladiti, ponovno će uspostaviti kontakt, lampica će se upaliti itd. Dakle, to se kod takvih bimetala događa praktički svake sekunde i onda vi imate paljenje i gašenje žmigavca na tom principu. I sad kad smo mi radili, na primjer, volumno rastezanje u ovom obliku, onda je taj B0 referirao na neku temperaturnu točku. A delta T je bio razlika između T i temperature na toj odabranoj točki. Najčešće je to upravo 0 stupnja Celsijusa. I sad mi vidimo smisao ovog koeficijenta rastezanja vode. Voda se rasteže od 0 stupnjeva Celsijusa nadalje na poseban način. To jest od 0 stupnjeva Celsijusa do 4 stupnja Celsijusa ona se zapravo ne rasteže, nego se negativno rasteže, to jest steže. Nakon toga se rasteže i to odgovara povećanju gustoće od 0 stupnjeva do 4 stupnja i onda opet smanjenju gustoće nakon toga. Kod plinova je to vezano za promjenu volumena plina i sad ćemo uspostaviti direktan odnos između volumena, temperature i tlaka kod plina, budući da su oni međusobno povezani. To jest, ako se u nekakvom volumenu mijenja temperatura, onda će se mijenjati i tlak. Jednostavno zbog toga što će molekule udarati u stjenke sa povećanom kinetičkom energijom. A vi znate da je tlak definiran kao sila kroz površinu. I kod tog povezivanja mi ćemo koristiti Avogadrov zakon. Dakle, jednaki volumeni svih plinova pri istoj temperaturi i tlaku imaju jednak broj čestica. I onda ćemo uvesti nekoliko pojmova. Dakle, ovdje imamo izobarni proces. Naveden što je izobarni proces. To je proces kod kojeg je tlak konstanta. Dakle, mi mijenjamo temperaturu kod konstantnog tlaka, na primjer. Vidimo da se mijenja i volumen, ili obratno, mijenjamo volumen i vidimo da se mijenja temperatura. Taj odnos međusobni se zove Gay-Lussacov zakon, francuski fizičar. To nisu dva, nego jedan fizičar iz prve polovine 19. stoljeća. Mi vidimo da je odnos linearan i može se prikazati na ovakav način. Dakle, mi ćemo napraviti sljedeći pokus. Počet ćemo od nekog konkretnog tlaka, na primjer standardnog atmosferskog tlaka, kao u onoj kugli što smo imali. Kugla je bila na vanjskoj temperaturi, pod atmosferskim tlakom i zrak u njoj je zauzimao određeni volumen. Kad sam ja stavio ruke na kuglu, sve što se dogodilo je da se volumen povećao dok je tlak ostao isti. Naime, prilikom rastezanja volumena zraka se samo tekućina pomaknula za određeni iznos i to na takav način da je onaj stupac stvorio hidrostatski tlak koji je praktički zanemariv. Dakle, mogli smo isto tako uzeti i praktički horizontalni stupac vode i u tom slučaju bi ovo bilo zadovoljeno na vrlo dobru aproksimaciju. Nakon toga mi polazimo od te točke koje smo prethodno dobili, dakle P0, V crtano T, takozvanim izotermnim procesom. Izotermni proces je onaj kod kojeg temperatura ostaje konstantnom. U
našem slučaju to je proces u kojem bismo mijenjali odnos između tlaka i volumena u našoj kugli. Naprimjer, potiskivanjem vode bismo smanjivali volumen i na taj način bismo istovremeno povećavali tlak. Taj odnos između tlaka i volumena kod konstantne temperature nazivamo Boyle-Mahiotovim zakonom. Boyle je u ovom slučaju jedan fizičar, britanski, a Mahiot je drugi, francuski, 17. stoljeća. Da li je sad tu svima vama jasno da ovim pokusom mi de facto pokazujemo Boyle-Mahiotov zakon? Da je ovo naginjanje epruvete i ostajanje žive u prikazanom položaju ekvivalentno Boyle-Mahiotovom zakonu koji se svodi na P puta V jednako je konstant. Jer je to izotermni proces, jer je temperatura konstantna. Je li to jasno ili treba malo detaljnije pokazati? Vama jasno? Je. Ćete nam objasniti? Dobro. Da li da prikažemo to onda malo detaljnije? Recimo da da. Dakle, u ovom slučaju, kada promatramo stupac žive, on ima određenu težinu. I sad pogledamo kako je ta težina distribuirana. I sila koja je težina G je u projekciji za položaj 2, gdje imamo kut alfa. Ovo ovdje će biti kut od pi 4 minus alfa, dakle neki beta. Ćemo imati da je G paralelno po iznosu jednako G kosinus od beta. S druge strane, kad pogledamo kako će se L odnositi s obzirom na L2, mi vidimo da je L jednako L2 kosinus od ovog kuta ovdje, koji je pi pol minus alfa, dakle beta. Sada je volumen V2 jednak presjeku epruvete S puta L2. Volumen V je jednak presjeku epruvete puta L. Tlak u drugom slučaju, P2, je F2 kroz S. F2 je G paralelno kroz S, to jest G kosinus beta kroz S. P u prvom slučaju, uspravnom, je jednostavno G kroz S. I sada vidimo da je P puta V moguće povezati sa P2 puta V2 na sljedeći način. V2 je S puta L2, a P2 je G kosinus beta kroz S. L2 je L kroz kosinus beta. Dakle, G kosinus beta 1 kroz S puta S puta L2, a L2 je L kroz kosinus beta. To je G puta L. P puta V je jednak G kroz S iz ovog ovdje puta S puta L. Dakle, GL. Prema tome imamo da je PV jednako P2 V2, po istoj logici je to jednako P1 V1. Dakle, ovaj eksperiment nam pokazuje upravo Boyle-Mahiotov zakon kroz vizuelni prikaz koji je, ja mislim, efektan. I sad vi vidite, mi smo pošli od P0, V0, T0 i kroz dva procesa smo došli do P, V i T. I time smo povezali umnožak tlaka i volumena sa temperaturom, što možemo rekapitulirati ovdje. Dakle, ovo što smo upravo ovdje prikazali, to je P puta V jednako P0, V0, T kroz T0, zato jer smo imali dva procesa, prvo izobarni, onda izotermni. I to možemo napisati na ovakav način i onda preko Avogadrovog zakona povezati sa konstantom R, koju dobivamo kroz to što je 1 mol plina na istim uvjetima, takav da zauzima uvijek jednak volumen. I to s druge strane još možemo napisati preko broja molekula u tom volumenu pomoću nKT, gdje je K Boltzmannova konstanta. Dakle, da rekapituliramo, mi smo pošli od V0, T0 i P0. Izobarnim procesom smo promijenili V0 u V crtano.
Nakon toga smo izotermnim procesom promijenili P0 u V i konačno smo dobili P, V i T. Ovdje se mijenjala temperatura, tako da smo dobili ujedno i drugi volumen. Ovdje se uz konstantnu temperaturu mijenjao volumen i tlak, da, tako da na kraju dobijemo P, V, T. I ovo što smo dobili se naziva plinskom jednadžbom, to je plinska jednadžba, koja nam je obično poznata u ovom obliku, koji se međutim uz pomoć Avogadrovog zakona direktno iz našeg eksperimenta može dobiti u tom obliku. Sad kad povežemo ono što smo dobili za molekule s ovim ovdje, mi vidimo da smo direktno dobili odnos između kinetičke energije molekula i temperature. Temperatura je kinetička energija, ili preciznije, temperatura je mjera prosječne brzine gibanja molekula. Prosječna brzina molekula se može izračunati za određenu temperaturu i kad uzmete, na primjer, kisik za molekulu O2, onda vidite da taj kisik svuda oko nas zuji brzinom od preko 1,5 maha. Dakle, kada promatramo brzine na molekularnom nivou, onda je prosječna brzina svih molekula u zraku oko nas veća od brzine zvuka. Time ujedno vidimo koliko se ponašanje kvantnih i mikroskopskih sistema razlikuje od našeg svakodnevnog iskustva i kako dobro termodinamika obuhvaća mikrosisteme u svom opisu. Sad ovdje vidimo jedan i koji se odnosi na jedno, dvo i više atomne molekule. Taj i smo ovdje upotrijebili zbog toga jer je O2 dvoatomna molekula. Prema tome uzeli smo 5 umjesto 3 za jednoatomne molekule što smo imali prije. Kad smo računali srednji kvadrat komponenta brzine, onda se pojavio taj 3 ovdje zbog toga što smo u sva tri smjera dobili ekvivalentan iznos za srednju vrijednost kvadrata brzine. No međutim, energija kinetička se ne sastoji samo od linearnog dijela koji referira na gibanje molekula u tri smjera prostorna, nego se odnosi i na kinetičku energiju rotacije molekula kada je to relevantno za energiju spremljenu u molekule. Jer u slučaju, na primjer, kisika, dvoatomna molekula, nju možemo zamisliti kao tap i ne samo da se ona giba u prostoru u tri smjera, nego može još rotirati u jednom smjeru, dakle oko jedne osi, oko okomite osi. Oko ove treće osi nema efekta, dakle ništa se ne događa. Ako molekula rotira oko okomite osi, onda ona može udariti drugu molekulu i imat će nekog efekta i prenijet će neku energiju. Međutim, rotacijom oko osi kroz oba dva atoma se ne dobiva nikakva dodatna kinetička energija. Prema tome imat ćemo, kažemo, 2 stupnja slobode, jer ovaj, imamo 3 stupnja slobode za gibanje molekula u prostoru i još 2 stupnja s obzirom na rotaciju. Sve skupa 5 stupnjeva slobode za dvoatomne molekule. Za više atomne molekule je svaka od ovih rotacija oko sve tri osi relevantna. Dakle, imat ćemo da je i jednako 6. To možemo sumirati ovako i onda prepoznati vezu između kinetičke energije molekula i temperature po stupnju slobode kao KT kroz 2 za svaku pojedinu molekulu, odnosno atom. Dakle, česticu koju promatramo unutar idealnog plina. E sad, u vezi s tim se mi vraćamo na uvod u kojem smo rekli da energija koju ćemo promatrati se odnosi s jedne strane na stanja, a s druge strane na procese. U ovom slučaju, kad promatramo neki plin na određenoj temperaturi, onda je on u nekom stanju i ima određenu, kažemo, unutrašnju energiju koja odgovara nekoj srednjoj vrijednosti kinetičke energije svih molekula na ovaj način. Dakle, jednostavno je unutrašnja energija suma svih srednjih kinetičkih energija, to jest dana je kao i pol NRT. Sad, koliko je to precizno s obzirom na realne plinove, to možemo usporediti sa mjerenjima i kad to napravimo, onda ćemo vidjeti
da za plinsku jednadžbu dobivamo, na primjer, u izoternom slučaju odnos između tlaka i volumena koji za niže temperature odstupa od onoga što smo izračunali za jednadžbu idealnog plina, dok eksperimentalne vrijednosti na višim temperaturama gotovo idealno odgovaraju izračunu preko plinske jednadžbe, dakle izračunu za idealni plin. Imamo van der Waalsovu jednadžbu za kompenzaciju ove razlike. Ako se vratimo na ono što smo na početku naveli da je karakteristika idealnog plina, da se idealni plin sastoji od materijalnih točaka koje nemaju volumen, onda kada to bolje usporedimo sa realnim plinom, vidimo da trebamo kompenzirati sa volumenom molekula, jer one zauzimaju neki volumen i taj volumen trebamo odbiti od volumena koji molekulama stoji na raspolaganju. Dakle, ukupni volumen minus n, gdje n broj molova, puta b, gdje b volumen koji zauzimaju molekule, će biti bolji opis volumena koji stoji na raspolaganju molekulama. A s druge strane, mi smo pretpostavili da su sudari savršeno elastični i to manje više odgovara i u slučaju realnog plina. Međutim, pretpostavka da nema sila među njima ne odgovara. Vi znate, kada se voda isparava, da se svladavaju sile među molekulama vode koje definiraju stanje vode kao tekućine. No, nakon isparavanja te sile i dalje postoji, iako u puno manjem opsegu, no zahvaljujući tim silama postoji određena razlika između realnih i idealnih čestica. I onda, ako i to uzmemo u obzir, ova jednadžba će nam jako dobro opisivati realni plin. S tim da ćemo imati velikih problema kada uđemo u onaj temperaturni pojas u kojem se zapravo plin pretvara u tekućinu, jer van der Waalsova jednadžba jednostavno neće prepoznati to stanje, dakle tu fazu, nego će i dalje opisivati sistem kao da je to plin. I ovdje vidite opis sistema pomoću van der Waalsove jednadžbe, gdje onda krivulja koja se dobiva iz ove jednadžbe ima jedan minimum i maksimum i točku infleksije, dok u realnosti je to zapravo tekućina sa konstantnim odnosom između tlaka i volumena, odnosno sa izobarnim procesom koji dovodi sistem iz ove točke u ovu točku. Mi možemo vidjeti odnos konstanti A i B. Vidimo da su one zaista dosta male s obzirom na vrijednosti i to bi bilo to.